Evo ga, dobar dan svima. Na ovoj, rekao bih, malo neuobičajenoj konferenciji HUSUP-a, barem neuobičajenoj u odnosu na ono na što smo svi navikli, ali nadamo se da će ovo biti jedinstvena, one of a kind konferencija. Evo, moje ime je Marko Biočina, ja sam glavni urednik gospodarskog sadržaja Hanza Medije i zadovoljstvo mi je biti ovdje danas u ovom panelu gdje ćemo razgovarati o geopolitičkoj ulozi prirodnog plina kao čimbenika energetske tranzicije. Danas su sa mnom, nabrojit ću prema poretku na ekranu, ne nikako prema važnosti, gospodin Hrvoje Krhen iz LNG Hrvatske, gospodin Petar Smrčić iz HEP-a, gospodin Darko Pavlović iz Plinakra, gospodin Prešern iz Siemens Energy-a i gospodin Hrvoje Glavaš iz INE. Gospodin Krhen će nas morat na prst napustiti nakon nekakvih pola sata vremena, naravno prostit ćemo mu tu jer znamo da je, koji je razlog tome, naš plutajući terminal kojeg evo čekamo, a ja ću reći, evo ja se bavim novinarstvom negdje 15 godina, veći dio svoje karijere o tom projektu pišem i evo sad je on napokon tu otvoren, pa razumijemo da je trenutno tu puno posla i upravo zato krenut ćemo sa prvim pitanjem vama, gospodine Krhen. Kad govorimo o plinu i o geopolitičkim aspektima plina, kako da kažem, to je jedna, rekao bih, od ključnih komponenti vašeg projekta, onoga čime se trenutno bavite. Kako vi gledate zapravo na to, kakva je trenutno geopolitička uloga plina i možda da onda odmah i kažemo kakva je trenutno geopolitička uloga plutajućeg terminala, evo, koji se nadamo i koji po svemu sudeći će 1. siječnja 2021. krenuti s radom. Pa evo ja mogu reći što se tiče terminala, mi s tim definitivno dobijamo jedan novi dobavni izvor, jel? Dakle, otvaramo neke nove priče i obzirom na feedback koji smo imali od tržišta, dakle na našu rasprodanost kapaciteta u narednih 3 godine koja je 100% i idućih 6 godina gdje smo preko 80% zakupljeni, to je u principu odgovor neki na ovo pitanje. Mislim da tu je potencijal i dalje velik i očito tržište je zainteresirano za prirodni plin kao i za terminal, jel? Kad govorimo o tom novim dobavnim pravcima, da li mi možemo njih malo i definirati? Često se tu govori američki plin, bliskoistočni plin, australski plin, i da li uopće to u današnjem konceptu energetskog tržišta ima smisla? Mislim, molekula je molekula, ona nema putovnicu, kako da kažem. A ne, razumijem. Znači, mi sa tim terminalom u principu, odnosno sa dobavnim izvorom, stvaramo jednu likvidnost tržišta koja bi u konačnici trebala rezultirati sa nižim cijenama plina za sve korisnike transportnog sustava. Mi kao prihvatni terminal mi možemo primiti plin po specifikaciji iz cijelog svijeta osim iz Australije. Sad ako me pitate od kuda će taj plin dolaziti u ovom trenutku, ja ne znam, jel? Ali prema specifikaciji mi možemo prihvatiti, kažem, 80%. Ovo je zanimljivo, zašto je australski LNG je drugčiji? A drugčije je njegova kalorijska vrijednost i drugčiji je komponentni udio u kemijskom smislu, jel? Tako da iz Australije mi ne možemo primiti plin na ovo tržište, ali možemo primiti plin iz Amerike, možemo primiti plin iz mediteranskih zemalja, iz bliskoistočnih zemalja, tako da mislim da je to dovoljno široka specifikacija za otvaranje nove komponente na tržištu. U redu, hvala vam. Gospodine Pavlović, napisali ste stručno-znanstveni rad koji se bavi upravo ovom tematikom, u konačnici i prezentiranje na ovome skupu. Koji su nekakvi vaši ključni zaključci kad govorimo o toj geopolitičkoj ulozi plina u procesu energetske tranzicije, a to je jedan proces u kojem se nalazimo i još dugo vremena ćemo se nalaziti, ali koji u svakom slučaju ide, dakle on je, rekao bi, i reverzibilan. Pa evo, prvo sve lijepo pozdravljam. Evo, vi ste rekli da ste 15 godina pišete u energetici, ja sam samo 30 godina u energetici, a što se samog LNG-a
tiče još tamo davne 2011. sam rekao da Hrvatskoj treba plutajući terminal i to sam čak na nekim konferencijama zdušno branio i evo 2020. ga dobivamo. Ja sam rekao da ćemo dobiti 2019. 2011. Evo nisam puno promašio, evo gospodin Krhen je bio svjedok svega cijele te priče. Ja sam rekao da će Hrvatska tada iz LNG-a povući negdje oko 330 milijuna plina, mislim da će biti oko 300 milijuna da će biti za hrvatsko tržište. Što se tiče samo o geopolitici, kada se govori o toj geopolitici, nameće se samo jedno pitanje koje ste vi postavili, a koji kasnije daje taj odgovor, odnosno koliko je taj izvoz plina geopolitičko sredstvo političkog utjecaja, a koliko globalno ekonomski dostupna roba za trgovanje. Znači kad smo razgovarali o toj geopolitici i geopolitika energije, odnosno energija je u geopolitici, a geopolitika je u energiji. To su dva isprepletena pojma i zajedno su. Ilustracije radi ono što volim uvijek reći prije nego što dam nekakav konkretan odgovor u toj cijeloj priči, da recimo zamislite sada jedan banalan primjer. Imate 7 milijardi ljudi na planeti. Pretpostavka je da se dnevno troši 85 milijuna barela nafte. U ovom trenutku svatko od nas troši 2 litre nafte sirove dnevno. Kad se naravno postavlja pitanje energenata, nafta, plin, ugljen, dakle to jesu definitivno fosilni energenti. Znači to je definitivno fosilni energenti. Ono što se sada pojavljuje, zašto ne bih htio da ispadne da ću ja sad zagovarati plin, nego treba razmišljati o okolnosti u kojima bi plin mogao imati drugačiju budućnost u procesima dekarbonizacije energetske bilance. I upravo u tome je ta bit i geopolitika. Evo sad, ne znam, sad otprilike na tragu onoga što ste vi htjeli da vam... Ok, pa vratit ćemo se kasnije, malo ćemo i razgovarati o tome koje bi to možda mogle biti nove uloge i šta se tu onda sve otvara, šta se i zatvara na tržištu. Gospodine Sprčiću, kako HEP gleda na prirodni plin, odnosno znamo da je to značajan dio vašeg poslovanja, nije core business, elektroenergetska kompanija ste, ali ste vezani na plin, no vi iz posljednjih intervjua, recimo predsjednika uprave Hrvatske elektroprivrede, naznačeno je da se HEP tu vidi plinski biznis kao nešto čime će se baviti u budućnosti, čak rekao bi da će u tom vertikalnoj integraciji, odnosno u lancu vrijednosti se čak pomaknuti prema toj direktnoj opskrbi potrošača i još više tu raditi nego do sad. Pa možda da nam ukratko malo prezentirate naprosto vaše poglede na to, odnosno HEP-ovu strategiju po pitanju prirodnog plina. Dobro, pa evo ja bih rekao da HEP je dominantno koristi plin u energetskim transformacijama. Dakle, koristimo plin na našim termoelektranama, toplanama koje koristimo za grijanje gradova. I dakle, opskrbu toplinskom energijom i parom. To je jedan dio posla, drugi dio posla je biznisa koji imamo je da opskrbljujemo krajnje potrošače, dakle poduzetništvo plus određeni dio kućanstva. Ja bih rekao da je HEP ove godine, mislim da ćemo biti najveći potrošač plina u Republici Hrvatskoj, skoro 800 milijuna kubika. Dakle, inače naša potrošnja godišnje je otprilike oko 600, ali evo ga, ove godine mislim da idemo skoro 25% iznad plana. Dakle, glavni razlog je prije svega u dobrim cijenama plina, niske cijene plina, povoljni tržišni uvjeti, je došlo do pada cijena plina, struja je pala, nije baš toliko, emisije su bile u redu, tako da ova godina će biti godina maksimalne vožnje. Dakle, što se tiče našeg portfelja, kako bih rekao, on je dosta osjetljiv na cjenovna kretanja. Dakle, mi imamo dio naše potrošnje plina koji koristimo za ovaj toplinski dio opskrbu toplinarstvom, opskrbu kućanstava, a sav preostali dio preko od iznad 4 teravata, dakle to je naš minimum, sve iznad 4,5 teravata je dio koji koristimo u proizvodnji električne energije. Ovisno o tržišnim kretanjima mi optimiramo tako da naša proizvodnja realno, potrošnja plina realno ide od 4,5 do 7,7-7,8 teravat sati. Kako bih rekao, naš plinski biznis razvijamo, prvenstveno s aspekta da naše postojeće lokacije termoelektrane maksimalno unapređujemo, dakle radimo nove blokove u Zagrebu, trenutačno je u fazi izgradnje ovog bloka od 150 MW, pored bloka gradimo akumulator topline,
u fazi razreda projektne dokumentacije za Osijek, ista kombinacija malo manji blok plus akumulator toplin. Dakle, logika nam je postojeće lokacije učiniti maksimalno energetski efikasnima i produžiti životni vijek i normalno dati jedan, kako rekao, napraviti ih održivima dugoročno. I mislim da je to put kojim treba ići. Ono što je za sve izazov je pitanje tih cijena, kakve će cijene biti ne samo plina nego i emisijskih jedinica koje dugoročno mogu utjecati na proizvodne troškove iz svih objekata. Dobro, to je sad tu nekoliko tema spomenuli, pa i na to ćemo se vjerujem vratiti dalje tijekom diskusije, pogotovo vezano za te nove objekte ili moguće nove objekte. Sad, gospodine Glavaš, ovo što veseli gospodina Sprčića, to su niske cijene, vas vjerojatno ne veseli, INA je i dalje zapravo jedini proizvođač prirodnog plina u Hrvatskoj. Kakva je vaša strategija u tom biznisu? Ok, zanavljanje rezervi je nešto što je logično, no pretpostavljam da i vi gledate tu, jednom kada imate tu sirovinu, da li se dalje nešto s njom može raditi, da li se neka dodatna vrijednost može stvarati? Prvo dobar dan svima. Kako ste rekli, znači mi smo trenutno jedini proizvođač i da se pita INA, mi vjerojatno bili najsretniji da možemo zadovoljiti cijelo tržište sa proizvodnjom koju dobivamo iz naših domaćih polja i da još bolje bi bilo kad bi imali dovoljno i za izvoz. Nažalost, situacija je takva kakva je. Naša proizvodnja zbog zrelosti naših polja konstantno pada. I mislim, nažalost, i taj proces isto nije reverzibilan. Tako da, usprkos novim koncesijama koje država odobrava i našim naporima da tražimo nova ležišta, nova nalazišta u Hrvatskoj, nitko od nas ne vidi vjerojatno nekakav novi deal breaker u tom smislu da ćemo mi postati plinski, energetski neovisan faktor u bližoj ili daljoj budućnosti. S druge strane, ono što imamo, mislim da moramo koristiti maksimalno, to je ključno. Ako gledamo INE, naravno naš fokus danas i vjerojatno idući par godina je čisto na proizvodnji i utržavanju tog plina po najboljim poslovnim praksama. Međutim, ono što mi u INI gledamo kao nekakvu isto perspektivu plina u srednjem roku, a posebno u dužem roku je tehnološki razvoj koji se zapravo razvija oko cijele industrije energetske. Ja? I ono gdje smo mi danas, ja vidim recimo dva smjera gdje plinski proizvod može imati dodanu vrijednost koju danas, nažalost, ili zbog nemogućnosti nema. Prvo je ono što tehnologija hvatanja i skladištenja CO2 se dosta rapidno razvija i vjerojatno kroz par godina će biti komercijalna. Ta tehnologija, ako bi zaživjela u punom zamahu, vjerojatno može doprinijeti dodatnoj dekarbonizaciji plina kao energenta i omogućiti mu da bude još dugoročnije prihvatljiv energent i u novom dekarboniziranom društvu. Mi iz INE tu svakako vidimo svoju prednost jer zapravo to skladištenje plina je zapravo praktički moguće samo na našim iscrpljenim poljima i to je nešto gdje isto razmišljamo kako tu sinergiju na neki način iskoristiti. I još jedan smjer, to smo isto nekoliko puta, mislim, komunicirali javno, a to po novome vidimo da i Europa jako zagovara, je ekonomija vodika. Naravno, fokus cijele te ekonomije vodika je primarno na zelenom vodiku, proizvedenom iz obnovljivih izvora energije, ali ono što isto ja i mislim većina nas ponavlja stalno, zašto bi ne koristili eventualno neke komparativne prednosti koje Hrvatska ima. A tu mislim da u nekakvom tranzicijskom periodu mislim da bi se trebali izboriti da i sivi vodik, znači vodik koji se dobiva iz prirodnog plina, bude kao jedno prijelazno rješenje koje bi omogućilo cjenovno kompetitivni vodik da se cijela ekonomija zapravo može razviti. Trenutno zeleni vodik je toliko cjenovno nekompetitivan da je teško zapravo stvoriti tržište. Ako bi mogli iskoristiti sivi vodik, znači proizveden iz prirodnog plina, to je nešto što mislim da bi moglo cijeli lanac puno brže pokrenuti. I naravno tu opet vidimo svoju prednost, mi imamo nešto slobodnih kapaciteta u našoj riječkoj rafineriji i bili spremni ih iskoristiti u tom smislu ako bi regulativa i sve ostale elementi u tog lanca vrijednosti to dopustili. Tako da
osim evo da probam sumirati, znači osim klasičnog smjera proizvodnje plina i onoga 10 godina, mislim da imamo još dva stvarno značajna smjera gdje bi taj plinski proizvod mogao biti jako interesantan kako INI, tako i Hrvatskoj. CCS, odnosno hvatanje i skladištenje CO2, dodatna dekarbonizacija plina i drugo je tehnologija vodika. U redu, hvala, drago mi je da ste se fokusirali na tehnologiju, jer to mi daje uvod za sljedećeg našeg govornika, a to je gospodin Peršen. Gospodine Peršen, čuli smo sad tu proizvođače, potrošače, čuli smo ljude koji govore iz perspektive transportne i skladišne i kakve god infrastrukture za plin. Sad da čujemo od vas iz perspektive tehnologije. Kako vi gledate na buduću ulogu plina, prvenstveno u energetskoj bilanci, jer pretpostavljam da temeljom te uloge onda to vam je početna točka na kojoj vi zapravo fokusirate svoj razvoj tehnoloških rješenja koje onda bi omogućilo da se ta uloga adekvatno ispuni. Da, dobar dan svima, hvala. Ja bih rekao, ja ću se ograničiti na segment proizvodnje elektrike iz plina, mislim da je to u svjetskom odnosu otprilike četvrt predstavlja. Znači, plin mi definitivno vidimo u Siemens Energy kao jednog od medija energetske transformacije, kao što je to gospodin Sprčić rekao. Znači, mi u tom trenutku vidimo izuzetan porast, da kažem, na području elektrike proizvedene iz plina i to u smislu decentralnih jedinica, što su otprilike i veličine koje se sad gradi u Zagrebu, znači dvije naše turbine SGT 800, 50 i nešto megavata, iste dvije se grade i u Ljubljani, nekoliko ih imamo tu po regiji, znači to je jedinica koja je dosta fleksibilna i dosta brza da može preuzeti neku ulogu tranzitorne funkcije, da kažem. Uz to sam uvjeren i u to da je budućnost što se transformacije tiče, znači osim manjih elektrana na plin koje isto i grijaju gradove, kao što smo to već čuli, i u funkciji, da kažem, stabilizacije mreže, jer mi znamo da dolazi nezadržno razdoblje zelene energije, znači vjetar i sunce koje nije uvijek tamo kad ga trebamo i zbog toga vidimo velike fluktuacije u mreži, pogotovo to se sad osjeća iz smjeri Njemačke i za to sigurno vidimo i u budućnost na ovoj istoj tehnologiji koja za sad temelji na plinu kod malih, brzih jedinica, takozvanih peak load elektrana. Pored Hrvatske se trenutačno u Brestanici gradi jedna takva i vrlo uspješno radi za sada. Upravo na prostom tržištu kada je potreba po energiji da je ona u stanju u manje od 15 minuta stići na mrežu. Znači to bi bio jedan aspekt, a s druge strane to jeste medij tranzicije, ali jeste na kraju dana to još uvijek fosilna energija. Znači u kojem će se pravcu to razvijati, mi svi znamo kakva je infrastruktura u pitanju kad govorimo o nacionalnim mrežama plinovoda i to jeste infrastruktura koja će postojati i koja će se morati još dalje razvijati. I sigurno je drugi aspekt tehnologije u takozvanom, da kažem, zelenenju plina, znači miješanju, kao što je gospodin Glavaš rekao, vodika u krajnjoj fazi zelenog, naravno u mrežu. Vjerovatno ste čuli da je u Austriji 50%, odnosno 51% od tvrtke Gasconnect koja drži mrežu plinovoda u Austriji kupio Verbund koji je eksplicitno fokusiran na obnovljive vire. Znači oni već razmišljaju o to kako će se vodik u budućnosti transportirati po tim istim mrežama. Trenutačno radi se u Njemačkoj na da kažem, predlogu zakona po kojem bi morale sve
cijevi plinovoda da budu u stanju 30% vodika da preuzmu. Znači potrebne će biti određene prerade jer vodik, kao što znamo, voli da bježi preko kristalne strukture metala, ali to su sve trendovi koji sigurno dolaze i to nezadrživo. Gospodine Krhen, ima još, čini mi se, jedan aspekt korištenja prirodnog plina koji još nismo spomenuli, a pitam vas jer znam da je i to jedna stvar koja je u nekoj široj perspektivi razvoja LNG-a, odnosno LNG terminala, a to je korištenje LNG-a direktno kao motornog goriva, znači LNG u prijevozu, i tu pogotovo stavljamo nekakav naglasak na brodski prijevoz, s obzirom na najnovije te regulaciju koja je došla vezana za ograničenje emisija kod brodskog goriva. Jeste li tu radili nekakva možda, kako gledate na to, postoji li tu nekakvi planovi, koji su tu uopće po vama potencijali i perspektive za prirodni plin? Pa, dakle, da, što se tiče brodskog prometa, tu postoji potencijal korištenja LNG-a kao motornog goriva, prema ovoj Marpolovoj konvenciji, i mi imamo u našim planovima razvoja razviti takozvanu bunkering stanicu koja bi trebala biti u Rijeci ili negdje blizu Kvarnera. Tu vidimo potencijal definitivno, i osim brodskog prometa, tu je već dosta dobro u sjevernoj Italiji implementiran LNG kao pogonsko gorivo za kamionski promet. Tako da vidimo tu potencijal, radili smo neka istraživanja tržišta, dobili neki feedback i otprilike u narednih 10 godina vidimo tu potencijal od 0,7 milijardi na godišnjoj razini. To je nešto o čem razmišljamo, dakle u razgovorima smo sa svim zainteresiranim partnerima za to i vjerujem da ćemo realizirati dodatni potencijal kao jedan, ajmo reći, dodatnu vrijednost na cjelokupni projekt. Ok, sad gospodine Pavlović, ja ću se malo sad igrati ovoga đavoljeg odvjetnika, ne znam kako da to kažem, pa ću malo, mislim, jedna od stvari koja se kontinuirano ponavlja i čuli smo je tu nekoliko puta, to je ta rečenica plin je tranzicijsko gorivo. On trenutno je i rijetko je to neko ko spori, no postoji ovakva teza koja kaže plin je tranzicijsko gorivo, ali samo onoliko dugo dok u miksu još imamo ugljen. Jel nam služi da bi izbacili ugljen. Onog trenutka kad više nema ugljena, plin prestaje biti tranzicijsko gorivo i zapravo postaje novo gorivo fosilnog na čijem phase outu ili zazeljenju radimo. A kako vidimo sada planove u Europi sa iznimkom nekih država, tipa Poljske, gdje će to evidentno ići puno teže, postoje već dosta jasni planovi, čak i obveze preuzete za potpuni phase out ugljena u proizvodnji električne energije. Kako vi gledate na to? Do koje godine i do kad vi vidite zapravo tu neku važnu poziciju plina u generalno energetskom miksu, bar u Europi, evo kad govorimo? Pa, mislim, drago mi da ste ovo sad spomenuli pridjev tranzicijski, pa ću pokušati krenuti malo okolo, pa ću doći do tog pridjeva tranzicijski gdje pokušati objasniti što znači taj pridjev tranzicijski. Da li je, odnosno treba odgovoriti na pitanje da li je plin energent u tranzicijskom periodu, dakle u 4. tranzicijskoj revoluciji, odnosno periodu, ili je plin tranzicijski energent. Znači to su dva ključna pitanja na koje trebamo pokušati odgovoriti. Naime, kad odete na mreže, ovako često malo pogledate po mrežama, možete čak pronaći stav da se nafta i plin tretiraju na isti način kao i duhan, odnosno kao da je to cigareta, da je to nužno zlo. Naime, kada razmišljamo o tome da pridjev tranzicijski, dakle definitivno ukazuje na energent čija bi potrošnja trebala biti privremeno rješenje, odnosno kontinuirano bi se trebala smanjivati i što prije okončati. To bi definicija pridjeva tranzicijske. No, prema mom osobnom mišljenju, ja osobno smatram da prirodni plin mora i treba igrati jednu od ključnih uloga u prelasku Europe u gospodarstvo s niskom razinom ugljika. Drago mi je, recimo, što sam čuo od naftnih kompanija, odnosno to da razmišljaju o upotrebu novih
primjene novih tehnologija, dakle dekarbonizacija plina. Dakle, to je onaj drugi smjer o kojem treba razgovarati kad se razgovara o energetskoj tranziciji. Sad dolazimo do onoga ključnoga dijela gdje ćemo vidjeti koja je uloga plina. Naime, kad govorimo o plinu i energetskoj tranziciji, moje razmišljanje je da postoje 3 ključna izazova ta energetske tranzicije. I to prvenstveno ako gledamo jedan kontekst klimatskih promjena i same uloge plina kao tog ključnog, prijelaznog energenta ka dekarbonizaciji. Dakle, prvi element ili prvi faktor ili recimo ključni izazov je dekarbonizacija sektora molekula koji predstavlja jedan stup na kojem se razvija tranzicija. Dakle, svijetu trebaju i molekule i elektroni. Znači, to je nedvojbeno. Znači, to je ono što je činjenica. Druga je energetska učinkovitost i implementacija regulative vezana za dekarbonizaciju. Evo, čuli smo gospodina Prešerna, vodik u transportnoj mreži. Koliki postotak? Nema zakonske regulative koja to jasno i nedvosmisleno definira. Zašto? Spomenuli ste molekule vodika koje nagrizaju, dakle one su manje, mogu oštetiti transportnu mrežu. Dakle, imamo primjer puno primjera gdje se vodik koristi u transportu plina i gdje se već on aplicira i koristi. Međutim, količina, postotni udio u transportnoj mreži kreće se od 0 do Njemačke 10%. Neki kompresori mogu prihvatiti mješavinu vodika i plina od 5 do 7%. Dakle, to je jedan period, proces tehnološki u kojem će trebati razmišljati i to je izazov. I treća stvar, odnosno treći element, to je rast proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora i način skladištanja električne energije u velikim razmjerima. Gospodin Glavaš je malo prije spomenuo upotreba, znači carbon capture storage. Znači, to je vrlo bitna tehnologija i razvoj te tehnologije je jako važan i bez toga, naravno, bez toga neće se moći. Naime, nedavno je baš Međunarodna energetska agencija dala jedan zanimljiv podatak. Između ostalog je rekla da ako države namjeravaju ići ka cilju ugljične neutralnosti, nužno je potreban globalni razvoj sustava za hvatanje i skladištenje. Pri tome su naveli jedan, za mene interesantan i možda čak, ajmo reći, jedan frapantan podatak, da bi to bilo ostvarivo u nekom vremenskom periodu od 30 godina, odnosno do 2030. odnosno 2040. trebalo bi uhvatiti i pohraniti preko 800 milijuna tona CO2, u odnosu na današnjih 40 milijuna tona i za to bi trebalo investirati s preko 160 milijardi dolara do 2030. Dakle, 10 puta više nego u zadnjih 10 godina. Evo, to je također jedan izazov i jedna tema o kojoj možemo malo kasnije više razgovarati. Da, pa to je pitanje odmah za gospodina Peršerna. Kad se govori o tom hvatanju i skladištenju ugljika ili njegovom možda ne skladištenju nego kasnije opet upotrebi u neku svrhu, koliko ja znam ovako, tu je uvijek se zapravo dva ključna su problema. Jedan je da taj proces znatno smanjuje efikasnost ovog procesa osnovnog proizvodnje električne energije, a drugi je taj da je problem što košta, odnosno ne mogu, teško je naći kasnije tržište za upotrebu tog ugljika koji se uhvati pa se onda u tekućoj formi ili kako već skladišti, odnosno da je to ključ stvar da bi to bilo ekonomski isplativo, ali ne znam da li sam ja tu, dakle kakva je trenutno iz vaše perspektive, gdje su izazovi sa tom tehnologijom i gdje uopće mi danas s njom jesmo? Mislim da ste dobro rekli gdje su izazovi. Mislim, tehničko gledano ta tehnologija je moguća, ali je u današnjoj situaciji, kao što ste sami rekli, spušta ETA i diže troškove, naravno. Ja osobno mislim da je tu treba isto i primjenjivati ne toliko carbon capture and storage, nego više carbon capture and usage, jer dobro ste rekli, tu je u svakom slučaju će biti potrebno da se CO2 koristi u procesima i ti procesi će se nesumnjivo i primjenjivati u sklopu tog toliko opevanog sektor couplinga, znači kad se bude
sektori energetike i transporta i pogotovo i hemijske industrije između sebe više povezivali, tako da se ta neutralnost CO2 postigne na cijelom tom povezanom nivou, a ne samo u energetici. I znači načina primjenjivanja ovog CO2 ima sigurno dosta, ali smo tu možda malo kod onog pitanja koka i jaje, ne? Što je slično i sa vodikom. Znači, ako ga nemaš, nema i potrošača, a potrošača neće biti dok ga nemaš. Tako da tu je sigurno očekivanje veliko sa strane svih kompanija da se određene regulative primjenuju. Ja mislim da je tu Europa na vrlo dobrom putu, a kao nekoliko primjera upotrebe CO2 sigurno se možda opet možemo vratiti onda na to zelenenje plina. Znači, ako se pričamo o o vještačkom metanu koji onda u neku mjeru zamijeni taj fosilni plin, znači da se napravi neki krug, ja sam uvjeren u to i da će to biti. Ali velim, tehnologije već postaju, sad je na vremen, sad je na koraku i na potjezu su države i regulative na tom području. Gospodine Sprčiću, pričali ste na početku o tome kako je HEP zapravo veliki potrošač prirodnog plina, i sad kad govorimo o tim geopolitičkim aspektima, ili možda ja ću reći geopolitičkim rizicima koji su dio ovoga o čemu je gospodin Pavlović ranije govorio, jer su oni ipak na određeni način utječu i na tržišna kretanja, odnosno na cijenu. Kako vi u HEP-u kao veliki potrošač, dakle veliki kupac prirodnog plina gledate na to, da li vi tu vidite nekakve rizike i kako ih u konačnici mitigirate, ono što bi se reklo, kako sprečavate ih da se ne odraze negativno na vaše poslovanje? Mislim da je, kao što je i kolega Krhan rekao, dakle, realizacijom LNG projekta, dakle, postajemo, ja bih rekao, svjetla točka na tržištu, energetskom tržištu, i naš plinski sustav više neće biti rubni. To je s jedne strane, dakle, postajemo jedan sustav koji je de facto postajemo aktivni dionik na energetskom tržištu. Što se tiče HEP-a, mislim da je velika stvar da dobivamo nove dobavne pravce. I s aspekta geopolitičkih rizika, mislim da je ključna stvar da na ovaj način smo riješili pitanje sigurnosti dobave u Republici Hrvatskoj. Nije bitno odakle plin. Suštinski plin će biti iz cijelog svijeta, samo iz Australije tehnički ne može proći u naš sustav, ali smo riješili pitanje opskrbe, što je pogotovo kod nas u HEP-u bitno, jer opskrbljujemo toplinom naše kućanstva. Tako da to je jedan od razloga zašto je HEP zakupio na 10 godina kapacitet na LNG terminal. To je jedan dio priče, pitanje količina i pitanje dobave. To je jedan dio priče, a drugi dio priče kako to upravljati cjenovnim rizicima. Mislim da HEP tu već godinama imamo poslovnu praksu upravljanja našim energetskim portfeljem, tako da to je sad pitanje hedging strategije, dakle ugovaranje višegodišnjih ugovora kombinacijom višegodišnjih isporuka, godišnjih, mjesečnih i kratkoročnih, dakle kombinacijom poante u stvaranju optimalne strukture portfelja koji će biti osjetljiva na tržišne promjene. Da, pitat ću vas još, spominjali ste to na početku kad smo govorili o HEP-ovim objektima novima, a s obzirom na terminal, postoji jedna lokacija koja se, kako da kažem, nekako nameće, o njoj se puno govori, a to je termoelektrana Rijeka. Sada je, dakle, blizu i novog terminala i tako dalje, infrastruktura postoji, toplinski konzum u blizini bilo kroz grad Rijeku, kroz rafineriju Ininu potencijalno postoji, more je blizu pa i pretpostavljam hlađenje nije tehnički problem. Znači, čini se kao jedna zapravo izvrsna lokacija za moguću novu elektranu i koja bi pretpostavljam onda bila plinska. Postoji li tu nekakvi konkretni planovi razmatranja? Pa postoje tu, dakle, kao što sam već rekao, naša želja je da kad nešto gradimo da to bude visoko učinkovito.
Sad u takve projekte ćemo ići ili u suradnji s kolegama iz INE ili u suradnji s gradom, dakle, ali i ovisno o tome dimenzionirati veličinu blokova, dakle to je point. Tako da se na tome se radi, ali to je sad, kako bih rekao, u početnim fazama. Dakle, svakako je želja, ideja napraviti nešto na toj lokaciji tako da bude optimalno, ja bih rekao, sa aspekta društva, ne da pretjerujemo investicijama, jer ajmo biti realni. Moje mišljenje osobno je da što se tiče fleksibilnosti, Hrvatska ima sreće da imamo jako dobar energetski portfelj. U smislu fleksibilnosti prihvata novih obnovljivih izvora, tako da nama u fleksibilnosti u sustavu ne fali. Nama više fali bazne energije i količine energije kao takove. Tako da možemo ja bih rekao da Hrvatska ima sreću što nismo, kako bih rekao, kao neke zemlje zaglibili u velikim investicijama u smislu velikih objekata na ugljen, na plin, pa da smo taoci bivših odluka iz bivšeg sustava, iz prošlih vremena, tako da sada imamo priliku napraviti, krenuti dalje i napraviti, rekao bih, jedan pravi energetski sustav. Treća je za nas da cijena tehnologija u obnovljivima značajno pada, tako da taj trošak neće biti tako velik kao što bi bio. Gospodine Glavaš, spominjali ste, na početku ste nam dali jedan, rekao bi, vrlo sustavan pregled onoga šta je INA strategija u plinu, no ja vas moram još pitati, niste to spominjali, a čini mi se da je ipak povezano, jedan ste u partnerstvu ste ušli i preuzeli vlasništvo na Petrokemijom. Tamo prirodni plin ima drugčiju funkciju, služi kao proizvodna sirovina i kako da kažem, to je isto jedan dio te buduće situacije, ista stvar se zapravo može pitati za naftu, ali imate li u tom smislu nekakvih daljnjih razmišljanja mimo tog energetskog korištenja, a s obzirom da ste proizvođač prirodnog plina, da li vidite tu možda nekakve druge opet mogućnosti naprosto korištenja plina kao sirovinske baze za neku drugu proizvodnju? A prvo, što se tiče Petrokemije, ja bih baš onako htio naglasiti koliko sam ja osobno, a ja mislim Ina isto sretna što je ta priča koja je bila onako dosta problematična iz ekonomske perspektive, čini mi se sada na jednim zdravim nogama. Ako pratite rezultate, danas imamo jednu stabilnu kompaniju sa zdravom dobiti i mislim da dugoročno održivu. Gospodin Spršić je malo pre spomenuo da su oni postali najveći potrošač prirodnog plina, ali evo drugi je vjerojatno Petrokemija. I zapravo te dvije kompanije daju stabilnost cijelom sustavu na način na koji daju. I Petrokemija znači ima dvije komponente. S jedne strane im je to sirovina za proizvodnju krajnjih proizvoda, s druge strane koriste kao energent. Ali što se tiče, i mislim da tu je maksimum dostignut. Kad govorimo čisto iz perspektive Petrokemije bi išli vjerojatno u drugom smjeru, energetske učinkovitosti, jer nažalost zbog puno godina neinvestiranja najveći potencijalni benefiti za budućnost su zapravo investicije u energetsku učinkovitost i to je vjerojatno smjer u kojem će Petrokemija ići. Ali što se tiče šire slike i potencijalnih drugih upotreba plina u industriji kao takva, a vjerojatno je pitanje ipak više za našu vladu, jer ono što sam ja možda malo i htio naglasiti, nisam u prvom odgovoru spomenuo, zapravo plin je veliki potencijal, pogotovo ako imate industriju koja to koristi. Nažalost, ako gledate zemlje regije, ja mislim da je Hrvatska jedna od manjih konzumenata po nekakvim jediničnim mjerilima plina za industrijsku proizvodnju. A ako izuzmete INU, HEP i Petrokemiju, to vam praktički spada samo na kućanstva. I zato mislim da je i tu, pogotovo sa dolaskom LNG-a i diversifikacijom energetskih pravaca, jedna velika prilika u tom energetskom miksu da se dobije dostupna i nadam se relativno jeftina energija za i dodatni razvoj industrije. Uz sve tehnološke elemente koji se mogu naknadno nadovezivati da dodatne dekarbonizacije plina i tako dalje. Međutim, iz ININE perspektive ja mogu reći da trenutno ne vidimo nekakvu dodatnu ulogu plina u nekakvom sirovinskom ili nekom drugoj bazi, ali definitivno ja mislim jako zanimljiva tema za našu državu i vladu.
Da, tu smo ostali, nažalost, bez Diokija, jel, koji možda često si razmišljamo u ovim okolnostima ovih cijena plina i činjenice da je sad plin došao u Omišalj, jel, kod Dine, da li bi tu nešto moglo biti drugčije, ali pustit ćemo, vidjet ćemo, tržište će vjerojatno dati odgovor na to. Gospodine Krhen, sad ne želim biti, mislim, godinama smo se zapravo gledali razvoj tog projekta i onda jedan od ključnih pitanja bilo da li će ti kapaciteti biti popunjeni. Sad smo u situaciji da su ti kapaciteti potpuno popunjeni vaši za ove prvih nekoliko godina i čak i duže vremena to, dakle vi ste operativno tu ok. Sad jedno pitanje, onda sad naravno ne, šta u slučaju da dođe do potreba da se povećavaju kapaciteti? Da li je to moguće, kako to izgleda, da li je to sad nekakva stvar, malo možda kako ga kažem, da malo i tu spekuliramo oko toga. Pa da, gledajte, mislim uvijek postoji sad ta spekulacija kopneni ili plutajući terminal, na kraju mislim da sa kopnenim terminalom bez nekog velikog odaziva tržišta mi nikad ne bi mogli zatvoriti financijsku konstrukciju niti uopće krenuti u realizaciju ovog projekta. Jel? Sad ukoliko kapaciteti neće biti dostatni, jel, to ne znači da mi moramo striktno odmah graditi kopneni terminal, dakle postoji niz tehnoloških mogućnosti da regasifikacija ostane na brodu, eventualno dodatni spremnik na kopnu i tako da nije samo striktno može biti ili brod ili kopneni terminal, dakle postoje varijante gdje možemo imati jedan spremnik na kopnu plus spremnike na brodu i regasifikaciju na brodu. Jel? Tako da mislim da to je neki sljedeći korak, ali na kraju sve ćemo opet vidjeti to će tržište reći kad postanemo zaista operativni. Jel? Evo, pa dobro, želim vam puno sreće u svakom slučaju i to, i evo, nadam se da će taj plin krenuti, jel, tog 1. siječnja i da će se to sve ostvariti. Gospodine Prešern, pardon, samo Marko, ja moram vas napustiti. Samo izvolite i evo, hvala vam na razgovoru. Bilo mi je drago, vidimo se nekad. Bog. Doviđenja, srećno. Gospodine Prešern, znači iz onoga svega što smo do sad tu razgovarali, pa kad govorimo o tom smjeru razvoja dalje tehnologije, energetskog korištenja plina, meni se nekako čini da se to može sumirati u startu što ste vi govorili, naglasak na što većoj fleksibilnosti, mogućnosti da zapravo se što brže funkcionira palina, no u nekakvoj možda daljnjoj pokušaju smanjenja troška ili cijene te tehnologije, u konačnici povećanje fleksibilnosti u smislu tog korištenja udjela vodika i svih drugih plina koje bi omogućilo da ta postrojenja koja danas gradimo i u toj nekakvoj budućnosti mogu također funkcionirati kad dođe do tih promjena u miksu. Je li to ili ima još neki naglasak kad govorimo kakva je ta plinska elektrana budućnosti? Da, mislim, slažem se i još jednom ću to naglasiti. Znači, mi znamo da će stvarno nam trebati za stabilizaciju mreže, osim ovih takozvanih power electronics, kao što su Syncrogrid i slični projekti, će nam trebati male elektrane na plin koje će to stabilizirati. Što se tiče ovog budućeg miksa, ja bih rekao, ja sam strojar, skoro mi se čini zločin razmišljati o tome da bismo sad proizveli vodik, ogromne količine vodika, i onda bi taj vodik, znači već sa nekim određenim gubitkom, naravno, i onda taj isti vodik palili u plinskoj turbini i opet proizvodili struju. Znači onda smo napravili nešto što definitivno nije perpetuum mobile. Ali smo uvjereni u to, kao što ste rekli. Mislim, sad se grade, znamo koliko energetska postrojenja postoje i kad ga jednom sagradiš, onda si u stvari vjenčan za njega, kao što je gospodin Sprčić rekao, vezano i za neke druge tehnologije. Tako da mi smo to svakako identificirali, taj trend, tako da kad smo kod plinskih elektrana, kod plinskih turbina, mi veliki razvoj ulažemo upravo u to, u mogućnost operacije, znači vožnje tih jedinica na plin. I te jedinice koje se sad grade u Zagrebu, primjerice,
One su već sada u stanju da progutaju 50% vodika u mješavini. Znači 50% vodika prvo treba da se nađe takve količine, ali to je svakako je pripremljeno. Ali da bi to sad kamionima vozili, ja mislim da je to više, gospodin Pavlović da kaže kad ćemo imati plinovod koji će biti samo za vodik možda za to. Tako da sigurno je to nešto što vidimo da će se događati i čuli smo i možda danas, naravno bit će problem da kažem skladištenja. Za sada teško da se može energija preko sezona skladištiti. Naravno imamo baterije, imamo i ostalu tehnologiju koja je više kratkoručna, ali preko sezona, znači da se ljeti od solara i to stvaraju neke rezerve koje bi se onda zimi koristile, to za sada, ja mislim i u budućnosti će da bude vodik, znači bit će skladišta vodika i mnogo zemlja i u Europi razmišlja u tom pravcu i taj će se vodik onda moći koristiti, velim, i u savremenim plinskim elektranama koje se danas grade. Ali to će doći, ja mislim, na vrijeme. Gospodine Pavloviću, već se bližimo samom kraju, pa možda da sumiramo, kad govorimo, dakle, maknuli smo se možda i, ajmo reći, šarali smo sa temama, nismo se držali isključivo te geopolitike, ali nema veze. Da li mi u budućnosti, onda kad gledamo tu perspektivu plina, gledamo rast plinskog gospodarstva, da li ga gledamo na ovoj razini koji je slično danas, da li gledamo neku stagnaciju, kako vi vidite u konačnici tu kratkoročnu, srednjoročnu pa onda dugoročnu perspektivu? Pa, vrlo teško je reći nešto suvislo, a da bude pametno i da to dobro zvuči i nakon 30 godina. Jel? Pa da se onda ne hvata za rukav i kaže vidi ga što je rekao nekakvu bedastoću, kao što sad, ajmo reći, u profesionalnom smislu uživam kad me citiraju što sam rekao 2011. Jel? Da nam treba plutajući terminal koji će biti 2020. No ono što je, malo smo se našalili, ali interesantno je da je 2012. godine, sad nećemo, jedan iz Njemačke vrhunski energetičar, između ostaloga govorio da Njemačkoj ne trebaju sunčeve elektrane, odnosno da razvoj sunčevih elektrana u Njemačkoj će biti takav kao da će roditi ananas u Njemačkoj. Danas su među vodećima što se tiče sunčevih elektrana. U tom kontekstu neću pokušati biti nekakav prorok, ali probat ću se držati nekih činjenica i to da je definitivno jasno da u vrijeme sada kad imamo započetu tu energetsku tranziciju, znači, ajmo se zadržati na ovom jednom vremenskom početku. Dakle, imamo započetu energetsku tranziciju. Kada govorimo o toj energetskoj tranziciji, treba imati na umu da energetska tranzicija znači generacijski projekt. Dakle, to je projekat od minimalno 50 godina. I sad u tom periodu od 50 godina treba promatrati i taj ulogu i značaj plina. Ranije sam rekao kako će se ta dekarbonizacija razvijati. Odnosno, ono što ja smatram osobno, da plinska industrija, odnosno plinska struka, nema razloga ni za kakvu defanzivu, ima razloga za snažno uključivanje, promišljanje, uvođenje novih tehnologija i inovacija u plinski sustav. Znači, uvođenjem novih tehnologija, inovacija, samim time pojavit će se i potrebna količina i veće količine plina. Sad, ako gledate razvoj i perspektive potrošnje plina, evo to sam rekao u uvodnom predavanju koje će biti na ovoj konferenciji, bit će jedan interesantan slajd. Potrošnja, ajmo reći, ugljičnih nafte, ugljena i plina 70-ih godina gdje se kretala između 95%, da bi se očekivano 2020. odnosno čak do 2050. palo za samo 20%. Time već vidimo koja je perspektiva. Plin u tom vremenskom intervalu bi trebao porasti sa svojih nekih, danas je na nekih 24% u ukupnom energetskom miksu svijeta, znači on bi trebao zadržati ili povećati se na nekih 27. Dakle, plin kao energent, tu smo govorili, gospodin Hrvoje je spomenuo plin i kao sirovinu, dakle ja prvenstveno govorim plin kao energent, znači ja ću zadržati uloga plina kao energenta. Dakle, u petrokemiji plin je sirovina, ovdje zato trebamo razvojiti plin kao energent i plin kao sirovina. U ovom trenutku fokusirat ću se samo kao plin energent. Dakle, plin je energent nedvojbeno sa visokim udjelom u globalnom energetskom miksu.
omogućuje realizaciju osiguranja koncepta energetske sigurnosti, definitivno je nezaobilazni čimbenik pri kreiranju energetske politike i obzirom na sve ove značajke koje on ima, siguran sam da će imati veliku ulogu u ekonomskom razvoju, zaštitu okoliša i energetskoj sigurnosti. Znači to je definitivno što će on imati. Ono što je možda interesantno sa stanovišta nas, operatera transportnog sustava, reći to se nismo dotakli, a volio bi da se nešto oko toga pitali, ali evo čisto da iskoristim Samo vi dajte, da. Nešto kažem, mislim, interesantno je da evo, u srpnju 2020. godine 11 evropskih operatora plinskih sustava izdali su jedan vrlo interesantan dokument u kojem su razmišljali evropski, znači to je razvitak evropske mreže vodika. Znači, vrlo interesantan dokument koji je obuhvatio 10 evropskih država, znači i to je nekakav početak, duljina mreže je bio neki 6800 km, do skoro 23.000 km 2040 godina. Time su indirektno ili na jedan, ajmo reći, direktan način rekli plin da, ima budućnost, definitivno ima, ali se mora dekarbonizirati. Evo, to je ovako moje onako zaključno što bih rekao vezano za plin. Da, plin da, ali mora biti u energetskoj tranziciji ići ka dekarbonizaciji. Da, pa čini mi se to ovako i logično, jel? Iz CH4 mi ćemo taj C, ne, i ostajemo samo sa vodikom. Hvala, došli smo do kraja našeg razgovora, vjerujem da je bilo zanimljivo, da će svima biti zanimljivo, meni je sasvim sigurno bilo. Hvala vam još jednom i evo za kraj moram reći da nadam se da se sljedeće godine vidimo ipak u ovom standardnom formatu, nije ni ovo loše, ali ono ipak bolje. Hvala lijepo i doviđenja. Doviđenja, hvala. Doviđenja.